Iako se većina ubistava nakon nekog vremena riješi i ubice kad ta stigne ruka pravde, nažalost, ovim situacijama se to nije desilo. Mi ćemo danas predstaviti 5 najstrašnijih ubistava koja nisu riješena. Prije početka videa, ako se već niste pretplatili, zamolio bih vas da se pretplatite na kanal kako bi što prije stigli do 950 subscribera, a mi sada idemo ovaj video. Fantomski ubica. U gradu Texarkana, u Teksasu, neidentifikovani ubica koji uvijek nosio masku, napao je osmoro, a ubio petoro ljudi 1946. godine. Poznat još i kao fantomski koljač, napadao je žrtve noću, međutim, nikad za vrijeme punog mjeseca. Ubistva Jacka Trbosjeka. Jack Trbosjek je nadimak ubice koji je ubio i nakon toga raskomadao najmanje 5 prostitutki u Whitechapelu, radničkom naselju u istočnom dijelu Londona, krajem 19. vijeka. Ime je dobio nakon pisma naslovljenog sa Dragi šefe, koje je stiglo u vrijeme ubistava centralnoj novinskoj agenciji u kojem je se počinioc potpisao kao Jack Trbosjek. Njegov identitet nikada nije otkriven, a zbog načina na koji je odstranjivao organe svojim žrtvama, smatrao se da je riječ o hirurgu, mesaru ili ljekaru. Ubistva na farmi Hinterkaifeck. Na izolovanoj farmi Hinterkaifeck u Njemačkoj je 1922. godine na smrt motkom pretučeno šestoro ljudi, a među njima je bilo čak i dvoje djeci. Ubica je danima živio na farmi prije nego što je nestao. Ubistvo američkog repera Tupac Shakura. Nakon boks meča između Mike Tysona i Brucea Seldona u Las Vegasu 1996. godine, nepoznati napadači su ispalili 13 metaka u automobil u kome se nalazio čuveni reper Tupac Shakur i njegov prijatelj. Napadač nikada nije pronađen, a čak i godinama nakon ubistva mnogi obožavaoci su razvijali niz teorija o tome ko je kriv za njegovo ubistvo. Glavna teorija je bila da se radilo o reperskom obračunu. Policija je u septembru 2023. godine uhapsila Duana Davisa pod optužbom da je ubio Tupac Shakura. Njegovo suđenje bi trebalo početi u junu ove godine. Dječak iz kutije. Dječak starosti između 4 i 6 godina pronađen je u kartonskoj kutiji 1957. godine na sjeveroistoku Filadelfije. Bio je umotan u ćebe. Ruke su mu pažljivo bile savijene preko stomaka, a nokti uredno sređeni. Uprkos nastojanjima policije, ovaj zločin nikad nije riješen. A tek 2022. nekoliko decenija nakon ubistva, otkriven je identitet dječaka. Naime, radi se o Josefu Augustu Zareliju, koji je ubijen kada je imao 4 godine. Stigli smo samo kraj još jednog videa. Ako vam se video svidio, zamolio bih vas da ostavite like i da se pretplatite naš kanal. Do idućeg videa imate jedan veliki pozdrav.